Udruženje žena Sunčev cvet osnovano je 2017. godine. Za ovo kratko vreme, koliko postoje, osvajale su mnoge nagrade na raznim manifestacijama. A baš na tim događajima poznate su po Komlovoj korpi prepunoj domaćih kolača. Kako bi mogle samostalno da rade, opština Pećinci donirala im je opremu baš za proizvodnju peciva. Udruženje žena Sunčev cvet iz Donjeg Tovarnika dobilo je donaciju od opštine Pećinci u okviru projekta za aktivno učešće žena u razvoju lokalnih zajednica, očuvanju i negovanju tradicije i promocije ženskog preduzetništva. Predsjednik opštine Siniša Đokić donirao je opremu za proizvodnju slatkih i slanih đakonija po kojem je ovo udruženje i poznato. Veliki je značaj pomaganje u udruženjima žena. Opština Pećinci je uvek stajala iza svojih udruženja. Tako će biti i u daljem periodu. Opština Pećinci ovog puta pokušava sa jednim pilot projektom da pomognemo udruženja žena, da ih u principu osamostalimo, da oni mogu samostalno da rade, da se ne oslanjaju puno na opštinu Pećinci, na finansije opštine, nego da sami svojim radom zarađuju i da mogu da opstanu samostalno. Ovo je pilot projekat u koji su uključena dva udruženja, a koji ima za cilj samoodrživost na različite načine. Ove godine su istaknuta dva udruženja, Sunčev cvet za peciva i prehrambene proizvode i udruženje žena Šimanovčanke i Šimanovaca za izradu suvenira. Kao što je predsednik rekao, opština se trudi da ih pomogne kako bi one svojim radom postale na neki način samoodržive. Pravljenje sremskih specijaliteta za izletište na Obedskoj bari u većim količinama više neće biti problem za ovo udruženje žena. Pomoć opštine Pećinci je vrlo, vrlo značajna, kao i turističke. Turistička nas promoviše, a opština Pećinci nas donira tako da smo dobili svu ovu opremu za rad naš budući da bi se osamostalile, da ne bi zavisile puno od opštine Pećinci, da bi nastavile sa našim radom dalje. Upošljavanje žena na selu uz pomoć turističke ponude ovog dela Srema i jeste jedan od ciljeva razvoja lokalne samouprave.